Provera sistema za javno uzbunjivanje na teritoriji Pirotskog okruga potvrdila je da sistem funkcioniše, ali da je potrebna njegova modernizacija, kaže za televiziju Pirot Sreten Savov, koordinator gradskog štaba za vanredne situacije. U ovom trenutku, kaže Savov, postoje dve opcije, rekonstrukcija postojećeg ili potpuna modernizacija sistema. Ali u nekom narednom periodu planiramo da se taj sistem modernizuje, kao što treba svuda po Srbiji da se uradi. Urađena je akustička studija ove godine i utvrđeno da treba postojeći sistem ili remontovati, što takođe ima svoju odgovarajuću cenu, ili skroz modernizovati i postaviti nove. Dakle, sad ili ćemo menjati, odnosno popravljati stari i održavati, što je sad pitanje, to je staro preko 50-60 godina, dokle to može, ili dati novac i postaviti nov sistem koji bi sigurno koštao oko 30 i nešto miliona dinara na 11 lokacija u Pirotu. Akustička studija daje precizne smernice za postavljanje sistema na više lokacija sa mogućnošću emitovanja sirene ili glasovne poruke, kaže Savov. Taj novi sistem bi prema, bio bi to elektronski sistem koji po proceni same agencije koja je radila akustičku studiju bi mogla osim sirene, da putem sirene se daje snimljeni govor, snimljeno upozorenje glasovno ili neposredno glasom obaveštavati ljude o nekim događajima i mogućnostima koje mogu da se dese na teritoriji grada Pirota. I kad postavite novo, naravno, to će trajati dugo vremena bez potrebe da se to održava ili remontuje. Sistem za javno uzbunjivanje služi za obaveštavanje građana o opasnostima i elementarnim nepogodama. Sistem u Pirotu proverava se redovno.